žednima vodu života. Ko pije od vode koju ću mu ja dati, neće ožednjeti do veka. Nego voda što ću mu je ja dati, bit će u njemu izvor vode koja teče u život večni. Evanđelje po Jovanu, 4. poglavlje, 14. stih. U svom razgovoru sa Samarijankom, Hristos je umjesto da podcijeni izvor Jakovljev, uputio na nešto bolje nego što je ona imala, živu vodu, radost i nadu Evanđelja. Koliko je interesovanje i pažnju Hristos poklonio ovoj ženi, kako su usrdne i pune značaja bile njegove reči. Čuvši njegove reči, žena je zaboravila i svoje posude sa vodom i otrčala u grad, kazujući svima sa kojima se srela: hodite da vidite čoveka koji mi kaza sve što sam učinila, da nije to Hristos. U Evanđelju čitamo da su mnogi od Samarijana iz tog grada poverovali u Hrista. I ko može procijeniti uticaj koji su ove reči izvršile za spasavanje duša u vekovima koja su prošli od tada? Hristos je dolazio u lični dodir sa ljudima. On se nije držao daleko od onih kojima je bila potrebna njegova pomoć. On je ljudima ulazio u kuću, teško žalošćene, isceljivao bolesne, podizao bespomoćne i prolazio čineći dobro. I mi, da bismo išli Hristovim tragom, moramo činiti to što je i On činio. Moramo pomagati ljudima kao što je i On pomagao. Gospod želi da se poruka o njegovoj milosti odnese svakoj duši, a to je u većini slučajeva mogućno postići samo ličnim naporima. To je bio i Hristov metod rada. Njegov rad se sastoje uglavnom iz njegovih ličnih susreta i razgovora sa ljudima. On se verno zalagao i onda kad je pred sobom imao samo jednu dušu. I često se dešavalo da baš preko te jedne duše poruka dopre do hiljada drugih duša. Do mnogih ljudi Evanđelje nikada ne bi dobrilo da im nije bilo lično doneseno.